Na međunarodnom takmičenju mladih flautista i klarinetista Anton Eberst održano u muzičkoj školi Isidor Bajić u Novom Sadu, učenice muzičke škole Živorad Grbić iz Valjeva, Radica Đedović i Zorana Matić osvojile su drugo, odnosno treće mesto u svojim kategorijama. Pored njih u ekipi Valjevske muzičke škole bile su i Mina Radić i Tijana Tadić. Ja sam bila B kategorija i u mojoj grupi je bilo nas tri iz Valjeva. Bila sam ja, Mina Radić i Tijana Tadić. Bilo nas je 17 u kategoriji i uglavnom su bili iz Srbije, a također i iz drugih zemalja. Bili su iz Slovenije i Mađarske. Ja sam dobila drugu nagradu. Ja sam svirala sonatu G-dur, Handel, svirala sam Štamic G-dur, to je koncert, i svirala sam Komad for a Fantasio, a bile su i zadate sonate. A pa smo mi, tri sonate su bile zadate i mi smo mogli da odaberemo jednu od te tri. Takmičar je ocenjivao žiri sastavljen od istaknutih međunarodnih i domaćih instrumentalista i pedagoga. U njemu su bili Janoš Balint iz Mađarske, Manuela Čeci iz Grčke, Dejan Gavrić iz Nemačke, Ljubiša Jovanović i Laura Levaje Aksin iz Srbije. Najuspešnijim takmičarima dodeljene su novčane nagrade. Za prva tri mesta u A kategoriji nagrade su bile 200, 100 i 50 evra, dok su u B kategoriji one bile 300, 150 i 100 evra. U muzičkoj školi Živorad Grbić sutra počinje prvo valjarsko gitarsko takmičenje za učenike osnovnih i srednjih škola. Koncert laureata takmičenja je u subotu u 19 sati i 30 minuta, a iste večeri od 20 sati je koncert gitariste Aleksandra Hadži Đorđevića.